I mi smo trebali čizme, mi smo se okrenuli. Eši taj u temu. Tek se taj u temu. Ajmo, ajmo, bez motnici. Ajde. Jako si? To nam ne treba. To nam treba u stvari, taj tija del da ga gore rasturati. Čekaj samo da snimim pa ti. Mičko, molim. Daj mi lis ako imaš od. Da idem da malo da poradim sve ovo. Zove ili... Zovem ja. Ajde, dajmo ti. Drži. Da ja čistim ovih del da rasturim.